Nakon 3 sata izviđajnih radnji, identifikovani su osumnjičeni za ubistvo 29-godišnjeg Baranina Radovana Markovića, Beranac Haris Kočan i državljanin Bosne i Hercegovine VB, saopštio je VD pomoćnika direktora za sektor za borbu protiv kriminala Lazar Šćepanović. Tijelo Markovića policije sinoć oko 18 sati i 40 minuta pronašla nadomak magistralnog puta Podgorica-Cetinje u mjestu Meterisi. On je pronađen u besvjesnom stanju pored automobila koje je jedan od izvršilaca ovog krivičnog djela zapalio nakon što su ga usmrtili. Prema riječima Šćepanovića utvrđeno je da je Marković sa Kočanom i VB planirao izvršenje teškog krivičnog djela na štetu jednog ili više članova suprotstavljene kriminalne grupe na lokalitetu u blizini mjesta gdje je počinjeno ubistvo. Prilikom sprovođenja kriminalnog plana od strane ovih lica i realizacije teškog krivičnog djela, osumnjičeni je lišio života svog saizvršioca, dok je treće lice podmetnulo požar na vozilu koje je korišćeno u ovom krivičnom djelu i koje je bilo namijenjeno za izvršenje drugog teškog krivičnog djela. Svi kapaciteti obaveštajno-bezbjednostnog sektora stavljeni su na raspolaganje u cilju rasvjetljavanja ovog događaja, a istraga ide u više pravaca. Prema do sada raspoloživim informacijama, vozilo koje je uništeno uslijed dejstva vatre je pripadalo licu koje je lišeno života. Na snimku koji je portal Dan objavio vidi se kako jedan od osumnjičenih maskiran bježi dok vozilo gori. Kako nezvanično saznajemo, osumnjičeni i žrtva pripadnici su škaljerskog kriminalnog klana. Navodno je dok su u vozilu čekali metu iz suprotstavljenog kavačkog klana, među njima došlo do svađe nakon čega je Marković i upucan. Kako se navodi u saopštenju policije, vozilo koje je korišćeno u izvršenju ovog krivičnog dijela ukradeno je u jednoj zemlji u regionu, što je potvrđeno u međunarodnoj razmjeni obaveštajnih podataka. Također, prilikom istrage, kako se navodi u saopštenju, policija je rasvijetlila i krivično djelo teško ubistvo u pokušaju izvršeno 20. novembra 2023. godine na Cetinju, kada su zoljom napadnuti članovi cetinske ćelije kavačkog klana Igor Mašanović i Nikola Drecun. Policija sumnja da je Kočan te noći ispalio granatu iz ručnog raketnog bacača u pravcu automobila u kojem su se nalazili njih dvojica. Kako nezvanično saznajemo iz policije, uhapšeni Kočan i ubijeni Marković sinoć su ponovo planirali da ubiju Mašanovića i Drecuna.